Rekonstrukcija glavnog gradskog trga i zatvaranje gradskog centra za saobraćaj prouzrokovali su gužve u saobraćaju u ulicama koje su određene kao alternativni pravci. Zastoj i sporo odvijanje saobraćaja utiče i na vozila gradskog prevoza, ali kako iz Jugoprevoza Kruševac ističu, kašnjenja nisu velika i vezana su uglavnom za jutarnji i popodnevni špic kada radnici odlaze i vraćaju se sa posla. Od kako je krenula rekonstrukcija centra grada, svi polasci su prebačeni da idu na Jug Bogdanovu ulicu, dalje Takovskom i posle svi nastavljaju svojim starim trasama. Znači, celokupan saobraćaj koji se saobraća kroz centar grada ide sada ovom pomenutom deonicom. Samim tim nastaju velike gužve i kašljenja postoje. U opet zavisnosti od dana do dana, zavisi, znači dalje to sad ne znam, pijači dan i tako nešto, imamo te anomalije, nije to svakodnevno, ali kašnjenja postoje. U ovim, da kažemo, periodu od 8 do 12 tih problema, većih problema nemamo, zato što je i sama gustina saobraćaja manja. U tom jutarnjem i popodnevnom špicu dolazi do kašnjenja u zavisnosti opet od linije. Negde to bude 5, negde 10 minuta, ali kaže, mi se trudimo da maksimalno ispoštujemo taj, da kažemo, ono, red vožnje za koje je propisan. Sad, prosto nije sve ni do nas, znači, vidite, sami ste svedoci kakva je situacija, znači, sama gustina saobraćaja je prevelika. Iz Jugoprevoza ističu da se sa postojećim kapacitetima trude da maksimalno ispoštuju red vožnje, ali da se gotovo svakodnevno javljaju nepredviđene okolnosti poput saobraćajnih nezgoda ili hitnih intervencija javnih komunalnih preduzeća Vodovod, Kruševac i Toplane, zbog kojih pojedine ulice mogu biti zatvorene za saobraćaj. To može dovesti do promene deonice kojom autobusi saobraćaju, ali kako ističu iz Jugoprevoza, ulažu se svi napori kako putnici ne bi bili oštećeni. U prilog tome govori i činjenica da su za potrebe putnika pojedine linije produžavane, poput linije ka Malom Šiljegovcu preko Bovna.